Novi incident u Bihaću, ponovo okršaj migranata u neposrednoj blizini prihvatnog centra Bira, na svu sreću, ovog puta bez tragičnih posljedica. Iz kantonalne bolnice dobili smo potvrdu da je kod jednog lica su konstatirane lake tjelesne povrede u vidu ugodne rane oštrim predmetom u predjelu lijeve natkrilnice, dok u drugog lica liječnici nisu imali potrebe za intervenciju, tako da kod njega nisu konstatirane povrede. I dok migrantska kriza u Unsko-sanskom kantonu eskalira, a sigurnosna situacija se pogoršava, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine za takvo stanje optužuje kantonalne vlasti. I ne treba, samo treba da odredi lokaciju gdje ćemo mi to raditi. Ali znate gdje je trošio novac gradonačelnik? Na Vučijak, koji uopšte nije identifikovan kao prihvatni centar. Izgleda da je ministar Mektić zbog prezauzetosti rješavanjem migrantske krize zaboravio da je upravo on dao saglasnost za Vučjak. Na sjednici operativnog štaba za pitanje migracija u Bosni i Hercegovini održanoj 3. juna ove godine, kojim je predsjedavao ministar Mektić, a što se može vidjeti na zvaničnoj web stranici Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine, prihvaćen je prijedlog grada Bihaća da novi prihvatni centar bude na lokalitetu Vučjak. Govorio je danas ministar i o eventualnim novim lokacijama za prihvat migranata, kao i o zabrani produžavanja ugovora sa Birom i Miralom. Pa kako ćete zabraniti sada nešto? Hoće 3000 ljudi na ulici. Gdje ćemo sa tim ljudima? Pa to je humanitarna katastrofa. Govorim sad o konvenciji za zaštitu migranata i tako dalje. Ministar je danas potvrdio da međunarodne organizacije ne žele financirati privatne smještaje za migrante, te da zbog toga hale na Medenom polju nisu dobile dozvolu. Međutim, u privatnom su vlasništvu i Bira, i Miral, i Sedra. I dok migrantska kriza u Bosni i Hercegovini, nažalost, sve više postaje politički problem, jedini koji se svakodnevno suočavaju sa brojnim izazovima su nadležni u Unsko-sanskom kantonu. Danas su i zvanično donijeli odluke s kojima će se barem privremeno izbjeći humanitarna katastrofa na Vučjaku. Crveni križ će vjerovatno od sutra, s obzirom da će, ukoliko se sve u kontinuitetu nastavi, preći znači, i dalje na kuhanu hranu i opsluživati ljude znači, sa kuhanim obrocima, s obzirom da je hladno vrijeme, znači da im što više pomognemo kad je u pitanju ova humana misija. A oko migrantske krize danas se oglasila i Stranka demokratske akcije. Oni u saopćenju navode da državne institucije nadležne za ovo pitanje, a ne Milorad Dodik, moraju donijeti odluke o rasporedu migrantskih centara na temelju sigurnosne analize i profesionalnih kriterija, što znači da migrantski centri ne mogu biti u gradskim područjima kao što nisu nigdje u Evropi.